Okrugli stol na temu rodna perspektiva u pravnom sistemu Bosne i Hercegovine održan je danas na Internacionalnom univerzitetu Travnik u okviru 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja. Problem koji je jako aktuelan, koji je nažalost prisutan i u našem društvu i u svakodnevnim informacijama koje primamo od medija, imamo porast ovih krivičnih dijela jer su ona već kvalifikovana kao krivična djela. Cilj današnjeg okruglog stola jeste da sa jednog akademskog i stručnog aspekta objasnimo, pojasnimo problematiku, da je animiramo, iako se o njoj jako mnogo govori, da studentima Internacionalnog fakulteta u Travniku, koji su također prisutni na ovom okruglom stolu, pružimo određene informacije, da ih upoznamo sa pravnom legislativom, šta je to sve Bosna i Hercegovina uradila, čim se raspolaže i šta eventualno možemo još da uradimo s ciljem poboljšanja stanja, odnosno smanjenja broja krivičnih dijela iz ove oblasti. Globalna kampanja 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja traje od 25. novembra do 10. decembra, Dana ljudskih prava. Nasilje nad ženama predstavlja jedan od najvećih izazova javnog zdravlja i ozbiljno kršenje ljudskih prava koje se tokom života događa gotovo svakoj trećoj ženi. Prema podacima Svjetske zdravstvene organizacije, u posljednjih 12 mjeseci 11% žena starijih od 15 godina koji su ikada bili u partnerskom odnosu doživjelo je fizičko ili seksualno nasilje od strane partnera. Uprkos dugogodišnjim naporima, prevalenca se smanjuje izuzetno sporo. Iako je rasprostranjeno nasilje nad ženama je moguće spriječiti, zajednice širom svijeta mijenjaju nejednake rodne norme, vlade unapređuju zakone i politike, a zdravstveni sistemi jačaju kapacitete kako bi obezbijedili sveobuhvatnu zaštitu, njegu i podršku ženama koje su preživjele nasilje.